A šta ostaje Srbima u Krajini? Onim običnim borcima i seljacima koji poslije 3 nesreće za 14 mjeseci čekaju novu i uvijek novu po istom scenariju i sa sličnim posljedicama. S tim ljudima smo drugovali i razgovarali u okolini Medaka i na prvoj liniji novo uspostavljenog fronta. Baš smo došli jutros mi dobrovoljci dolje iz Benkovac, Dalmacije, tu na ratište dobrovoljci. Već nahe neke jedinice tu, pa smo sad došli tu u komandu i sad idemo tamo na liniju. Iako se ne povuču, valjda, rok 2 dana, ja mislim, da će biti. Ako se ne povuku, idemo napred. Jer negdje oko velika masa treba krenuti, naših jedinica. Jesi ti dobrovoljac? Pa ja sam isto iz Benkovca i mi smo stigli ovdje sad. Mi vjerojatno čekujemo napad do tamo gdje su naša sela, naša... Ali bolje je sigurnije već. Pa šta ja znam, UNPFOR, on uopšte neće da ispunjava ove obaveze, isto kao dalje kod nas u Benkovcu, šta nije ispunio svoje obećanje da štiti narod ove krajine i tako. I kako to izgleda? Vi sa onog krvavog ratišta na ovo drugo? Da. Pa da, to je nam i svaki dan, to nam je ono što se kaže baš, šta ja znam, u krvi baš ako se tako. To nam je u krvi, svaki dan smo dolje pod depresijom, tako. Ovdje ćemo braniti koliko možemo, učinit ćemo sve. Hrvatska vojska nije ispunila ove zahtjeve. Miljevački plato okupirano područje kojeg se HV mora povući na osnovu rezolucije 762 Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Drugo, područje je okupirano nakon agresije 22. januara 1993. godine, s kojih se HV mora povući na osnovu rezolucije 802 Savjeta bezbednosti, a to nisu učinili. I sad je ovo treće? Najvjerovatnije ovo je treće, a ovo neće ispuniti nikako. Tu nema više tražiti. Pa bolje je bilo da oni ne ispune ovo i da se jedan put pobijemo ili da krajina da ostane stvarno, ako može da ostane. Ako ne može da ostane, neka krajine nestane, neka ovaj narod nek izgine. Mislim, ovo je 2 verzije, ima da ili jedno ili drugo. Tako bilo najbolje, i bez naroda, bez ikvih mirodobnjaka nekih iz svijeta što dolaze. A koju ti verziju vjeruješ? Pa ja vjerujem da smo mi od njih jači i bolji borci, samo da nas neko koči, a sad ko koči, to se još ne zna. Odakle ideš tamo? Iz Portelja gore od škole. Odakle? Iz Portelja tu od škole. Od škole? Da. Jel to su oni uzeli? Nijesu još. A vi se bojite da bi mogli uzeti, jel? Bojim se, pa tamo sam selio babu, pa ima gdje leći. Pogledano što stvari. Pa jeste čuli da je primirje potpisano? A priča sam ono pusa i dalje, sad ćemo vidjeti će li biti ili neće. Nije se teško vratiti ako bude samo ovo. Poplavilo većinom sve, što ću. Gdje je popalilo? Pa kod mene šare, suša, sijena, sve mi izgoralo, još kuće stoji polupana. Što? A? Pucaju i oni? Ne, ali gore su. Naš, ipak bi ispustili. Koliko ima odavde do ustaških položaja? Ima jedno možda svoje do 500-600 metara. I jel pucaju? Pucaju svaki dan i svaki sat. Bez obzira na to što je primirje kao potpisano? Džaba je njima primirje sve dok se ne proćeraju ovdje. Jel vi vjerujete da će oni ispoštovati ovog puta bar? Ne vjerujemo. Nikako. Pa evo ovdje su sad došli ovi iz UNPROFOR-a i oni sad kontrolišu. Oni su kontrolisali ranije kad su zauzeli ove dijelove pa nisu povratili ništa. Na određenje njihov rok koji je bio. I šta je nama raditi? Hajde, po vama. Šta bi trebalo raditi? Po nama treba ići naprijed. Ništa drugome naprijed. Nema još ustupanja. Svaki put njihovo primirje dođe i na kraju ljudi stradaju. Jedna naša jedinica tamo što je ostala i sad neki ljudi se izvukli, neki su ostali. Kako do tih ljudi? Evo danas je UNPROFOR je došao između nas i njih, hoće nas da povuče nazad. Nas povuče, znači ne ide se naprijed. A mi smo svi sposobni da idemo naprijed i hoćemo. Mene najviše pogađa kad prolazim ulicama Beograda i Vršca gdje mi je žena i 2 djece maloljetne. Najviše me pogađa što vidim na hiljade naših ljudi, mnogo snažnijih i spremnih za borbu, koji bukvalno su pobjegli
i ne žele da se vrate na ratište. Recimo, ja sam sad upravo došao ovdje na ovo po meni najgore ratište Ličko. Razgovarao sam sa mnogo mojih drugova Ličana koji su rodom iz isto mjesta, ne bi navodio, koji bukvalno na svaki moj signal da se krene prema Lici su se smijali. Govorili da im je lepo, da ne žele uopšte da rizikuju da žive, da je sve prodato, da je Srbija izdala nas Ličane. Ja ipak u to ne vjerujem, vjerujem u Srbiju. Da ne vjerujem ne bi ni došao, jer čisto sumnjam da se mi možemo odupreti bez Srbije. Ali ovdje što se dešava vidim da ovo stvarno, ne znam, po meni nije u redu. Mnogi ljudi su ovdje žrtvovani upravo u ovom Divoselu. Vi ste sad na 10 km od najgore, u stvari na 300 metara od njihovih ustaških položaja. Mene je to najviše pogodilo što znam da mnogo ljudi, dobrovoljaca iz Srbije može skupiti baš naš Ličana da dođe ovdje, ali tragedija, ja sam došao samo sa svoja 2 druga. Ne znam, ostavio sam 2 djece, jedna mi ima ćerka 6 godina, druga 2 godine. Nije mi žao sutra da poginem za ovo, za jednog brata rođenog najstarijeg, ne znam, već 3 godine ništa. Bio je u bolnicu Popovači. Drugi mi je brat, komandir ove jedinice, Šašić, Vojislav. Tu je, poginuću za svoju Liku, ali neću da mi niko pljuje po djeci da kaže da sam izbjeglica, da, iako kažem vam, od 78. sam gore u Srbiji.